pjesma umahalo donju. Prve jedinice 26. Dalmatinske divizije oko podneva su se 14. februara 1945. godine probile u grad Mostar, navodi se u istorijskim spisima. Nakon njih su stigle i 19. Dalmatinska i 29. Hercegovačka divizija. Već do večeri tog 14. februara skoro sve ustaške i njemačke snage pobjegle su iz grada, a u 20 sati Mostar je bio slobodan grad. Salko Rizvić iz Modriče borac je narodno-oslobodilačkog rata. U Partizane je stupio 41. godine i sa svojom 15. Majevičkom brigadom učestvovao u oslobađanju Tuzle, Gračanice, Višegrada. Stigao je, kaže, sve do Slovenije, a rat je završio sa činom oficira. U Mostar je prvi put došao godinu dana nakon njegovog oslobođenja, te svake godine 14. februara nastoji doći u ovaj grad. Mostar je za mene bio i ranije herojski grad, internacionalni grad, koji je imao svoju građansku inteligenciju svi naroda i Srba i Hrvata i muslimana i ostalih građana i manjina. On je imao svoju kulturu, svoju građansku, što se ono kaže, funkciju i dužnost. Slagali su se i radili su na prosvjeti, na kulturi, na izgradnji, kao rođena braća. A danas, kako vidim, Mostar plače za onim vremenom. Oslobodili ovo brda to okolo i smo se spustili dolje. A ja na slučajno nisam bio zaranjen zadnju minutu na ovom području ovdje gore. Tako da završetak Mostarske bitke nisam bio. Bio sam prije par minuta ranjen i to je završeno za moj rat. I od tada nisam bio više u ratu. To je bila velika sreća za nas. Velika sreća. Mi smo bili omladinci koji smo izvršavali sve naređenja koje su pred nama postavljene. Ništa nismo stali. Važno je to da se zna da trebate čuvati svoju slobodu. Ništa od toga nije važnije. Samo sloboda. Za mene znači čitav život. Otkako sam rođena, 14. februar slavim. I dan danas, čitava moja familija iz Sarajeva zvali su me jutros da mi kažu: kad odeš, pozdravi sve naše heroje ispred nas. Ibrahim Merdan, učesnik je akcije oslobođenja Mostara od fašizma. Svake godine na 14. februar na jedinstven način obilježi ovaj, za njega veoma specifičan i simboličan datum. Sloboda stiže na bijelom polju, sa njom u stroju, ljubav korača, vraća se pjesma. Osam hiljada ustaša, njemaca iz Mostara i širokog briga, što kaže široki brig, ostaje u Čapinu na nas 3000 boraca. Mi smo 3. februara forsirali Neretvu u Čapini i oslobodili Čapinu. Došli smo do širokog brijega, nismo mogli od manastiru, samostanu, od ustaša dalje da idemo i tu ne pogled 650 boraca. Petar Drapšin, komandant 8. gardijanskog korpusa, on je došao iz Hrvatske preko zapadne Hercegovine i pomogao nama u ofanzivi da oslobodimo Mostar. Zatim, kad smo oslobodili Mostar, 8. dalmatinski korpus ide u Liku da preuzima operaciju, a 29. smo krenuli oslobađanje Jablanice, Konjica, Sarajeva i došli do Trsta. I Trst je oslobođen 45. godine.
Mostar danas predstavlja kulturno, ekonomsko, političko i turističko srce Hercegovine. Kako ga mnogi nazivaju, grad mostova, mladosti i svjetla sa bogatom historijom. Kao i mnogobrojni drugi stari gradovi, i Mostar se postepeno kroz historiju razvijao. Prva svjedočanstva su sa sredine 15. vijeka i govore o malom utvrđenju sa visećim mostom u starom dijelu grada. U tadašnjoj jezgri grada nalazilo se svega 20 kuća sa obe strane Neretve. Osmanlije zauzimaju taj teritorij oko 1500. godine, nakon čega počinje razvoj transporta i trgovine, a već 1566. godine sagrađen je most od kamena. Nakon toga izgrađene su kule Tara i Halebija, u kojima su boravili čuvari ili mostari, po kojima je Mostar i dobio ime. Mnogi spomenici, znamenitosti, mostovi, džamije, brojni stambeni objekti nastali su u ovom periodu, a Mostar postaje ekonomsko središte Hercegovine. U 19. vijeku dolazi austro-ugarska vlast, a grad dobiva novi kulturni poredak, otvoreniji prema Europi, što možemo vidjeti i po arhitekturi i brojnim građevinama poput stare gimnazije i gradske banje. Nakon toga Mostar preživljava teške godine u periodu dva svjetska rata. Međutim, u historiji grada je ostao zapisan današnji datum, dakle 14. februar 1945. godine, kao dan oslobođenja Mostara od fašizma. Mostar je u Drugom svjetskom ratu svoju slobodu skupo platio. Dao je 750 poginulih boraca, 1517 žrtava, a svaki osmi stanovnik grada nije dočekao slobodu. Dao je 14 narodnih heroja i 7 obješenih rodoljuba. Njemci su se prema kasnim svjedočenjima grčevito borili za Mostar. Grad na Neretvi bio im je važan zbog komunikacije sa većim centrima. Intenzivne borbe počele su 12. februara. Dva dana kasnije, dakle 14. februara 1945. godine, oko podne prve jedinice 26. dalmatinske divizije probile su se u Mostar. Nešto kasnije do grada su se probile i 19. dalmatinska i 29. hercegovačka divizija, a već oko 19 sati gotovo sve njemačke i ustaške snage pobjegle su iz Mostara. Oko 20 sati Adolf Hitler, vrhovni zapovjednik njemačkih snaga, koji je u to vrijeme morao lično odobriti svako povlačenje, priznao je poraz i izdao naređenje o povlačenju razbijene vojske. 14. februara 1945. godine u 20 sati grad Mostar je bio slobodan.